1-1 Roma Ariete, classico gol di Rossi. Un destro minuto. Forse previsto per essere per tutta ogni equipa da percare il risultato 3-2. Javna opomena za Roma Ariotu.
kitchen army. Izuđene izmjena i u napretku izašao je igrač NBA, u igruće je Đorić Ivan, 77 minuta. Utakmica je produžena za 3 minuta.